Učenici za treći test mogu izabrati biologiju, geografiju, istoriju, fiziku ili hemiju, a prijave se podnose elektronskim putem preko portala Moja srednja škola ili pisanim putem u školi. Prema kalendaru aktivnosti za sprovođenje završnog ispita na kraju osnovnog obrazovanja za školsku 2023/2024. Godinu i prijemnog ispita i upisa učenika u srednju školu za školsku 2024/2025. Godinu, koje je objavilo Ministarstvo prosvete, provera tačnosti i izjašnjenja biće od 22. do 26. januara, a prijem prigovora i unošenje ispravki 29. i 30. januara 2024. godine.